Evo, nalazimo se na posjedu džamije u naselju Čeremidžinica. Razgovaramo sa predsjednikom džamijskog odbora Hafizom, doktorom Harisom Efendijom Hadžićem. Evo, vidimo da su radovi u toku. Upravo se, jel de, sada sprovode radovi na punjenju kanala i evo radi se džamijski zid. Malo više detalja evo od vas za naše gledalce. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Na samom početku selamim vas i gledalce naše i vaše Sandžak televizije našim vječnim pozdravom. Assalamu alaikum, rahmatullahi ta'ala, barakatuhu. I upućem dovu Allahu dželešanu da vas nagradi što ste opet došli da nas posjetite, jer vi i od samog početka pratite sve naše radove, dakle od dove koju smo proučili s našim uvaženim muftijom doktorom Dudićem i sa ostalim predstavnicima mešihata i vjernicima, pa evo do dan danas povremeno ste uvijek tu i pitate dokle smo, tako još jednom vam zahvaljujemo što ste došli da vas sadržano nagladi svakim hajrom. Evo, kao i što vidite, po ovako hladnom vremenu i vjetar puha, ali mi radimo, već je građevinska sezona, kao što znate, pri kraju, inače ljudi završavaju do nove godine, parkiraju miksere i ostale mašine, međutim koristim ovu priliku da se zahvalim našem ahbabu i drugaru Adnanu Seleku, direktoru firme Ukras, koji je aktivirao svoje miksere da bismo mi eto danas završili inšallahu ta'ala, znači i posljednji zid koji je ošalovan i popunili ga betonom, kao i što možete vidjeti ili ste već uzeli par kadrova za coklu kojom je ograđena, dakle, čitava džamija, odnosno plac oko džamije. Kao i što znate, mi smo započeli i odradili puno radova i već smo pri kraju sa našim radovima, međutim, imamo još po projektu, kako je naš arhitekta uvaženi Adnan Ademović odradio i inače planirao. Imamo još da odradimo određene detalje, određene radove, ali se nadamo za Allahu dželešanuhu pomoć i dakle podršku vjernika kao i do sada, da ćemo sve to odraditi inšallahu ta'ala do Ramazana i nadamo se da će se začuti i prvi ezan i prva teravija, ako ne i prije, da ćemo zajednički klanjati u ovoj Allahu dželešanuhu kući. Želim da se zahvalim našem uvaženom muftiji, predsjedniku mešijata, profesoru doktoru Mevludu Efendi Dudiću na finansijskoj i na svakoj drugoj podršci, koji je uvijek tu sa svojim timom, sa predstavnicima mešihata i ko nas nisu ostavili i prepustili sami sebi, već su uvijek tu da nam budu podrška i potpora u svakom pogledu. Naravno, zahvaljujem braći i sestrama iz Sandžaka i širom dijaspore koji se odazivaju, koji su naši vakifi. Ako bi pokušao da sad nabrojim sve redom, bojim se da bi nekoga zaboravio, ali eto, mi detaljno objavljujemo na našoj Facebook stranici, kao i što vam je poznato. Samo upućujem dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da sve nagradi, da svima, dakle, u Kabuli dio imetka koji su utrošili, izdvojili ovdje i ugradili u ovoj džamiji, a da nisu to uradili, ona ne bi izgledala ovako kako danas izgleda. Molim Allahu dželešanuhu da ukabuli svim vakifima, a također pozivam i sve druge koji žele da izdvoje dio svog imetka i da se upišu u naše vakife, da se jave našem građevinskom odboru. Kao i što ste malo prije vidjeli, obilazeći interijer džamije, mi trenutno sad izvodimo radove na mihrabu, čursu i mimberu. Zahvaljujem se našem vrijednom džemati Esku Sinanoviću koji radi jedan dio posla. Također, braći Sadović, zahvaljujem se i našim stolarima. Naravno, svi oni nisu željeli da se spominju njihova imena, ali mi to radimo u znak zahvalnosti, upućujući dovu Allahu dželešanuhu da svima u Kabuli, jer svi, faktički sve firme, sva stovarišta, gdje god smo uzimali materijali, gdje god smo se obratili, oni su davali od sebe dio procenta ili su nešto izdvojili na, što se kaže, ili u materijalu ili u novcu za izgradnju ove Allahu dželešanuhu kuće. Također, odradili smo i ovih dana će biti, ako bude, ugrađena džamija, ograda na stepeništu i na mahfilu džamije. Luster smo postavili, kao što ste vidjeli, ima još nešto da se odradi u Gasulhani i kotlari, odnosno moramo uraditi cjelokupnu mrežu instalacija, elektro i vodoinstalacija, zatim mora malterisanje, keramika,
bojleri, lavaboji, dakle sanitarija, sve što je potrebno, naravno i kotao, koji neće biti baš jeftin, pa eto samo onako nabrajem određene segmente ako neko želi posebno da nešto od sebe uvakufi ili da kupi neki taj određeni dio ili eto, ne znam, 27 još manjih lustera nam je potrebno. Tako da eto samo nabrajamo onako informativno nama. Inače ovdje u odboru ne treba nikakva lična promocija i vjerujte, dosta je teško i davati ove izjave. Ali eto, informacije rade zbog braća i sestara koji su vakif i samo vas informišemo i faktički podnosimo izveštaj gdje idu pare koje prikupimo preko islamske zajednice i preko naših džematija. I zbog toga kažem, zahvaljujemo se svima, molimo Allah dželešanuhu da svima u Kabuli. Naravno, kad odradimo ove, još danas ovaj beton, kad nalijemo u ovaj zadnji zid koji je ošalovan, sljedeće što će trebati da se radi, to je takozvana kocka u haremu džamije, tako da i to zahtjeva ogromna financijska sredstva i onako informacije radi, samo eto prenosimo vjernicima, ko želi da nas podrži, moći će to da uradi. Naravno, ograda i metalne konstrukcije koje će biti, koja su inače po projektu planirane dakle, na ulazu džamije, odnosno čeoni ovaj dio, ima oko 30 metara, s obje strane, na bočnim stranama će ostati zidovi, ali iza džamije zid koji je oko 28-9 metara, dakle oko 30 metara, morat će da se postavi metalna ograda, jer kad se izravna ona zemlja, postoji opasnost da neko od ljudi ili možda neka životinja da padne sa onog zida, a visina je oko 3 ili preko 3 metra, tako da moramo i to da osiguramo, a to također zahtjeva ogromna financijska sredstva. Dakle, 30 metara ograde će doći, inšallah utala, prema projektu našeg arhitekte iza džamije, a ispred će morati da se odrade klizeće kapije i tri manje kapije za tri ulaza. Tako da i to će, da kažem, veoma puno da košta. Ali eto, uz Allahovu dželešanuhu pomoć se kaže korak po korak, step by step, idemo i eto, Allah dželešanuhu daje rezultate. Naše je da se trudimo i kako Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu, وَقُلِ اَعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ, i reci, radite, trudite se, a vaš trud će vidjeti Allah subhanahu wa ta'ala, poslanik i vjernici. Tako da, draga braćo i cijenjene sestre, poštovani naši vakifi, evo vaš novac koji ste izdvojili i koji ćete izdvojiti, u što treba da se utroši, u što je utrošen, i molimo Allah dželešanuhu da svima koji su na bilo koji način pomogli da radove na ovoj Allahovoj dželešanuhu kući, da svi to nađemo na mizanu naših dobrih djela na sudnjemu danu. Naravno, mi imamo još radova što se tiče interijera džamije, postavljanje i tepiha i nekih sitnih detalja. Tepih nam je stigao iz Istanbula. Zahvaljujemo se firmi Nernex za prijevoz. Također, spomenuli smo sve to na našoj Facebook stranici. Zahvaljujemo se braći iz našoj iz Offenbaha, iz BKC Sanđak, na čelu sa predsjednikom Hadžijom Muzaferom Hadžićem i njihovim i našim imamom Hafizom Nedžadom Ljajićem, koji su donirali tepih od njih. Braći Sadović za ogradu. Onda, također, zahvaljujemo se svima koji su pomogli i koji će pomoći, inšallah ta'ala, naše radove i našem džematu i našoj braći iz BKC Sanđak također, odnosno IKC Sanđak iz Dortmunda, na čelu s njihovim vrijednim imamom Arisom Efendijom Kalačem, Nuskom Balićem i ostalom braćom i novim sad rukovodstvom i predsjednikom koji su uvijek tu da nam iziđu u susret. Također, posebna zahvala predsjedniku našeg džemata u Parizu, Hadži Šefadilu Ličini sa plemenitim bošnjacima, dakle Pariza, toj grupi se posebno, dakle, zahvaljujemo se braći iz svih gradova, sigurno ću nekoga zaboraviti pa da mi ne zamjere, iz Luksemburga, iz Osnabrika, iz Minhena, iz Frankfurta, iz svih ostalih mjesta, odavde posebno iz Sanđaka, svima koji su na bilo koji način pomogli. Ako mi nekoga i zaboravimo, a naravno kažem da niko od njih, baš niko nije tražio da ih spomenemo, ali kažem, mi spomenemo zbog naše evidencije i u znak zahvalnosti, ali mi ako nekada nekoga i zaboravimo, sigurno znajte da Allah dželešanuhu ne zaboravlja ono što čovjek udjeli na njegovom putu, a posebno kada je džamija u pitanju, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men bena lillahi mesdžeden bena Allahu lehu bejten fil dženne." Onaj ko sagradi džamiju Allaha radi, Allah dželešanuhu će mu sagraditi kuću u džennetu.
ne možemo mi sami, nemamo toliko imetka da sagradimo svako ponosob od nas sami džamiju, ali svi zajedno kada se skupimo, kada izdvojimo svi makar po jednu ciglu, inšallah tada nadamo se da će nam to Allah džellešanuhu kabuliti, da ćemo to naći na mizanu naših dobrih djela na sudnjemu danu. Također, zahvaljujemo se i firmi Beton Plus, braći Kučević koji su nam izlazili u susret i posebno familiji Bihorac i spominjem direktora Rešada Bihorca i sa njegovim stovarištem koji su nam uvijek tu izlazili u susret kada nam god zatreba bilo da možemo da platimo ili da ne možemo i da nas sačekaju. Allah džellešanuhu da nagradi svakim hajrom. Bojim se da ću nekoga zaboraviti pa da mi ne zamjere. Molim vas sve za halaluk, eto svim firmama, svim stovarištima, braći i sestrama koje god na bilo koji način pomogao, molim Allah džellešanuhu da svima u Kabuli i da vas posebno nagradi što ste uvijek tu da pratite naše radove. Ovo će otprilike biti posljednje dana što ćemo uraditi, dakle ovog 6. januara i nastavljamo inšallahu ta'ala na proljeće i nadamo se da će još te finalne radove i što nam je ostalo da ćemo završiti i otvoriti ovu Allahovu šanu kuću i staviti je na raspolaganje vjernicima. Da vas Allah džellešanuhu nagradi i vašu kuću i vaše rukovodstvo. Važno i bitno istaći Haris Efendija jeste da od ovog posla i ovih vrijednih radnika i ovih velikih zaista radova ne bi bilo ništa da tu nije prvog čovjeka te građevinske ekipe našeg Hadžije Ferizi. Upravo tako, dragi Hamza, ja želim samo ukratko da kažem, naravno da je Hadžija Feriz protiv toga i da mi prijeti stalno da ne upućem te pohvale. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni Allahu subhanahu wa ta'ala. I kada smo se mi obratili, dakle ovo je, kao što malo prije rekao, kraj građevinske sezone, kada i najbolji majstori kao što je naš Hadžija odlažu svoje čekiće i kliješta i ostali halat, on se, dakle, nama odazvao, prije svega za hatar Allaha subhanahu wa ta'ala, a onda eto i zbog toga što se radi ovo o Allahovoj kući, Allahovoj džellešanuhu u kući i zbog toga eto što smo mi dugogodišnji prijatelji. Želim da mu se zahvalim, našem vrijednom Hadžiji Ferizu Avdoviću i upućujem dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da ga nagradi njega i cijelu njegovu ekipu, a također ne smijemo zaboraviti i našeg vrijednog majstora koji je određene dijelove također odradio i izvodio radove, naš poštovani dakle Džemko Plojović sa svojom ekipom, kao i svi ostali dakle majstori i sve ekipe. Ali posebno upućujem dovu da Allah subhanahu wa ta'ala nagradi našeg Hadži Feriza sa njegovom ekipom, jer oni rade sada kada je vrijeme puno hladno, vidite kako su jutra hladna i inače sad, evo vidite, su popodnevni časovi kada bi trebalo da je inače toplije, vidite kako je niska temperatura. Prije dvije noći smo postavljali beton faktički iza jacije namaza, ali naš Hadži Feriz nikada ne posustaje, za njega ne postoji nešto što se zove vremenska nepogoda. Allah subhanahu wa ta'ala da ga nagradi, njega i njegovu ekipu i da sav taj njihov rad i trud nađu na mizanu svojih dobrih djela na sudnjemu danu. Allahumma amin.
Džeferiz, evo par riječi sa vama. Zaista ste vjerovatno i ponosni kada čujete sve ovo. Ovo nije prvi put da mi čujemo i ovo nije prvi imam i nije prvi predsjednik jednog džematskog odbora da ovakve riječi uputi vam. Pa dobro, bilo je malo poviše hvali, ali hvala Hafizu Harisu. Mi smo završili upravo džamiju na Murskom brdu. Taj moj deo posla završio i onda smo stupili u kontakt sa Hafizom. On nas je zamolio da dođemo da odradimo, međutim bio je dogovor neki manji deo posla, ali tako se ispostavilo i hvala Allahu što je tako da se završe svi ti poslovi oko džamije, gabaritni poslovi, da se jednostavno stave međe oko džamije. Jer sve ono što nije zagrađeno, to ne možeš smatrati svojim vlasništvom. Da. Mi smo sa ekipom došli tu, jesu uslovi malo teški, vidite i sami da je blato malo i hladno vrijeme, ali eto, posao ide dobro i ako Bog da, inšala, za 2 do 3 dana najdalje mi privodimo kraju svoje poslove ovdje. Da, zimsko je vrijeme, rekao ste i sami, hladne su temperature, ali ovi momci koji rade sa vama, zaista, vaša ekipa je spoj nekako mladosti i snage i iskustva onog, poput vas i nekih vaših starijih kolega, da tako kažemo. Koliko ste zadovoljni samim tokom radova i koliko ste zadovoljni svojom ekipom, a vidimo vas i vašu ekipu uvijek nerazdvojnu i na raznim odbranama vakufa i na raznim građevinskim radovima koji su vezani za islamsku zajednicu, zaista ste vi kroz vrijeme postali simbol izgradnje Allahove Dželšanu kuća. Mislim da to je nešto najljepše i nekako najveća kruna i medalja koju čovjek može ponijeti. Pa eto, sutra svima se nama bliži kraj života kada preselimo na ahiret, nešto po čemu će ljudi pamtiti. Pa eto, vi ste dobro rekli, spoj iskustva i mladosti, ekipa je uigrana jako, sve poslovi izvršavamo u rokovima, u jako dobrim vremenima. Iako uslovi nisu baš najbolji, ali sve to ide svojim tokom. Što se tiče, ja inače radim u islamsku zajednicu od 93. godine i prošao sam sve što se tiče probleme koje nažalost imam u islamskoj zajednici. Ja sam uvijek prvi tamo i ne žalim se, u ime Allaha i dalje ću nastojat da se odazovem na svaku odbranu vakufa i gdje god bude trebalo te budem pozvat. Da, i kažem, bili ste dio izgradnje mnogih džamija, pogotovo u posljednje vrijeme kada je, rekao bih hvala Allahu Dželešanuhu, ekspanzija izgradnje Allahovi Dželešanuhu kuća i u Novom Pazaru i cijelom Sandžaku, gdje su ljudi se nekako vratili vakufu i nekako gledaju da svoje imetke u vakufe na pravi način, da ih to trajno dobro prati i kada presele, ako Bog da, i na budućem svijetu. Recite mi, Džeferize, šta bi bila vaša poruka svima koji eto, imaju imetka, na koji najbolji način svoj imetak uvakufiti? Pa eto, ja s obzirom da smo tu trenutno na džamiji, na Ćirimidžinici, ja bi zamolio sve vakife da se obrate Harisu Efendi sa dobrovoljnim prilozima, jer još ima puno da se odradi na ovom objektu. Da bi, ako Bog da, inšala, uspjeli da otvorimo objekat za Ramazan. Da. A kaže uzvišeni Allah Dželešanuhu, ko učini trun dobra vidjet će ga, ko učini i trun zla također će ga vidjeti. To su potvrđeni hadisi, tu nema nikakve dvojbe. I još jednom bi zamolio vakife da se obrate, da ovu ljepoticu pustimo u funkciju i da proradi, ako Bog da, inšallah, za Ramazan. Hvala vam puno, Hadži Ferize, želimo vam puno uspjeha u daljem radu, zdravlja prije svega i ako Bog da, da se ovako lijepim povodima viđamo u budućnosti. Amin.